U sportskoj hali u Lapljim selu sinoć je otvoren novi kickboks klub 038. Otvaranju je prisustvovao i direktor odeljenja za omladinu i sport opštine Gračanice Dušan Cvejić, prijatelji kluba i predstavnici kickboks kluba 028 iz Severne Mitrovice. Klub su osnovali Nikola Kovačević i Dušan Ivanović koji se više od 5 godina bave ovim sportom. Ivanović i Kovačević bili su prvaci Srbije i vicešampioni sveta u kickboksu. Smatramo da smo omladini mogli da ponudimo dosta iskustva i da smo mogli da postanemo ambasadori ovog sporta na području opštine Gračanica. Nadamo da će u budućnosti na takmičenjima koje predstoje, za koje momke spremamo, postići određene uspehe. Termini treninga su ponedeljkom, sredom, petkom i nedeljom u periodu od 17 časova do 20 časova. Treninge vodimo ja i Dušan. Za sada kickboks klub 038 broji 20 aktivnih članova. Nikola Kovačević i Dušan Cvejić potpisali su ugovor o korišćenju prostorija za treninge. Cvejić je obećao i dodatnu podršku ovom klubu. Nadam se da ćemo u narednom periodu povesti više računa generalno o ovom sportu i izaći im u susret što se tiče sportskih rekvizita, tatami, podloge. Odeljenje za omladinu i sport će i dalje brinuti o svoj omladini, znači na teritoriji naše opštine, i pokušat će preko svojih mogućnosti da im omogući što bolji rad. Sinoćni trening bio je otvoren za javnost, a klub trenutno broji 10 članova. Pa zato što je kickboks veoma zdrav sport, prvenstveno zbog zdravlja, a i nadam se da ću napraviti neki uspjeh u daljoj karijeri. Kickboksom sam odlučio da se bavim pre svega zbog discipline koje nas uči i kodeksa ponašanja. U Lapljem selu već 10 godina postoji i kickboks klub Šakal koji trenutno okuplja nekoliko desetina ljubitelja ovog sporta.